Priznanja đacima i njihovim mentorima i mentorkama uručili su potpredsjednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević i pokrajinski sekretar za sport i omladinu Vladimir Batez. Rezultati su vredni divljenja, rezultati su postignuti u oštroj konkurenciji. Mi imamo divnu decu, divne mlade ljude širom Srbije i u tom su vaši rezultati izuzetno značajni jer ste ih postigli u izuzetno oštroj konkurenciji i na domaćoj sceni i na međunarodnim takmičenjima. Vi ste svetlo koje danas sija u Srbiji, ali zaista to nije fraza, to je suština, jer vi ste i sadašnjost Srbije i budućnost. Tradicionalna pokrajinska nagrada dodeljuje se za postignuta prva mesta na republičkim i međunarodnim takmičenjima u oblastima nauke, tehnike, umetnosti i jezika. Dodjelom ovog tradicionalnog pokrajinskog priznanja za postignuća na republičkim i međunarodnim takmičenjima u oblasti nauke, tehnike, umetnosti i jezika, mi cenimo i nagrađujemo izuzetnost. Dragi đaci, vaša nadarenost, koju vrednim radom i odricanjem svakim dana nadograđujete, čini vas posebnim. Iz vlade Vojvodine nastavljaju da ulažu u obrazovanje. U toku 2,5 godine uloženo je više od 1 milijardu dinara u objekte obrazovnih ustanova širom Vojvodine. Iz vlade poručuju da će svim učenicima pružiti mogućnost bilo gde da žive u Vojvodini, da imaju jednake uslove za sticanje novih znanja.